Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova tragaju za muškarcem sa fotografije zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično djelo napad na advokata. Sumnja se da je 14. jula na ulici on udario jednog novosadskog advokata koji je zatim pao na zemlju i lakše se povredio. Policijska uprava u Novom Sadu poziva građane koji imaju informacije o identitetu osumnjičenog da se jave pozivom na broj 021 451 125.